Ćao svudi, zovem se Martina i želim da vam pokažem kako da od Facebooka napravite magazin u kome će se nalaziti samo stvari koje vas zanimaju i koje želite da pročitate svakodnevno. Ujutru kad se probudite, pretpostavljam da skuvate kafu, pustite neku finu muziku, a zatim otvorite sve ove sajtove dnevnih novina. I sad vi tu pretražujete, gledate, čitate i tako dalje. I otvoreno mnogo tabova. I ja vam predlažem da ugasite ove tabove i odete na Facebook. I verovatno znate da svi ovi sajtovi dnevne štampe već imaju svoje fan stranice koje jako vredno ažuriraju i sat u sat objavljaju informacije koje se pojavljuju i na sajtu samo. Tako da vi možete da napravite svoj magazin, odnosno interesnu listu koja će predstavljati vaš magazin. To ćete uraditi ovako, odete na stranicu medija koji vas zanima. Ukoliko niste lajkovali, morat ćete da lajkujete, a ukoliko ste lajkovali, odete na add interest list, samo trenutak, i napravite novu listu. Kao što vidite, ja već imam neke liste, neke stvari koje me zanimaju, tu se uglavnom nalaze fan stranice velikih sajtova, autokuće i tako dalje. Dakle, napravimo novu listu koju ćemo nazvati dnevna štampa. Zatim možete da podesite da li će tu biti javna lista interesa, odnosno da li će moći da je vide i vaši prijatelji na Fejsu i oni koji nisu vaši prijatelji na Fejsu. Takođe mogu da se prijave na nju i da oni prate tu listu. Zatim možete da podesite da to budu samo vaši prijatelji ili da ovu listu vidite samo vi. Ja uglavnom stavljam da to vidim samo ja, zato što koristim privatne svrhe. Dan i B92, kao sajt koji vi svakodnevno posećujete, nalazi se u vašoj interesnoj listi koja se zove dnevna štampa. Zatim dodate još neki, recimo Blic, odete takođe na Blicovu fan stranicu, opet odete na like, dodati u listu interesa, evo već se nalazi, dnevna štampa i to je dodato. I recimo Telegraf dodate u listu i to je to. E sada, gde se nalazi ta lista interesa? Lista interesa se nalazi evo ovde, interest. Klikom na dnevna štampa dolazite do svih stranica koje ste ubacili u listu interesa dnevne štampe. Zatim možete uraditi da ubacite odnosno ovu listu interesa u favorites, to ćete uraditi ovako. Odete na interest, more, dnevna štampa, add to favorites i sada se lista dnevna štampa nalazi u vašim omiljenim tabovima. Sljedeća stvar koju možete uraditi je, recimo, ne mora da se odnosi, naravno ova lista interesa se ne odnosi samo na dnevnu štampu i samo na sajtove i tako to, postoje mnoge fan stranice koje uopšte i nemaju sajt, nego jednostavno su dobre na Fejsu, imaju zanimljiv sadržaj. Recimo, ukoliko ste arhitekta i želite da se svakodnevno informišete o vestima iz sveta arhitekture, to možete uraditi tako što, pretpostavljam ako ste arhitekta, već imate neke stranice koje pratite. Recimo, jedna od najboljih je ova. Dođite tu, kao isti proces kao i sa dnevnom štampom, napravite interesnu listu, samo trenutak, koja se zove arhitektura, opet podesite vidljivost i ona se sad nalazi u interesnoj listi arhitekture. Nadam se da sam vam pomogla i da sam vam bila zanimljiva. Hvala puno!